Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala seyyidina Resulillah. Hvalallahu celle şanuhu, gospodaru svih svjetova, neka salavat i selam na miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji se raduju gospodarom. Četak sure Isra. Prošla sura je bila sura Nahl, pčela. Vidjeli smo pouke i poruke koje Allah dželešanu traži od nas kako bi shvatili poruku Kur'ana. Jedna od tih pouka jeste traži Allah dželešanu od nas da nam budu čiste misli, čist govor. Pa primjer tamo sa onim mlijekom, jel da je, kako može biti čisto, a da prolazi pored izmeta, a da opet ostane čisto. Pošto i u nama ima izmeta ovog, dakle, prljavog, ružnih misli i tako dalje, to je ono što ne da da napredujemo. E, kaže, ako budeš ti učinio, moli Allah da ti dadne snagu, da te misli, onaj čisto prolaze kroz tebe, bez da ih prljaš, otvarate se mogućnost, onaj duhovni put. Pazite, a sura Isra je noćno putovanje, Allah, Rasulullahovo putovanje. I šta još? I moraš biti ko pčela? Sa svakog cvijeta uzima. I to je najbolji med. Ne, ja samo moj učitelj, ako ne, gotov. Nije to med dobar. Dakle, uzimaj se od svakog, čak ćeš i od onoga ko nije u islamu, naučit mnogo štošta. Kad je poslanik uzimao, subhanallah, mnoge običaje od onih koji nisu u islamu, pa bi pitaj, oni ga pitaju, pa Bože poslanik, šta ćemo? Ona je tako i tako, ona, mi smo čuli da onaj kršćani tamo imaju odnos sa ženom, iako je trudna. Pa ne znamo, hoćemo li mi to? Pa šta kažu oni? Imaju li smetnje? Allah, ima li kakve posljedice negativne? Kažu da nemaju, da je sve u redu. Kaže, i mi ćemo to raditi. Ja Allah, vid Rasulullah, sam poslanik. Mudrost je izgubljena stvar vjernikova. Gdje god je nađe, on je uzme. I još kao uvod za ovu suru, sura Isra, onaj primopredaja, kitab se vraća zato što nije onaj, nisu ga dosljedni bili, zato što nisu čuvali emanet kojeg im je Allah dao. Pa su dozvolili da se miješa ljudska ruka da oni upisuju u kitab prije Kur'ana. I sad poziv na subhanallah Allahov Rasulullah, jedan od razloga zašto je pozvao Allah džan Rasulullah sa na mirađ, onaj da svi poslanici potvrde da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zaslužan da on dobije Kur'an koji će biti pečat s kitabima koji su prije onaj objavljeni. Zato je Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem klanjao svim imamima, svim onaj poslanicima namaz u Jerusalimu kucu. Klanjao je svima koji su imali kitab. I oni su potvrdili da je on je taj koji treba da dobije to što je dobio. I ovo je jedina sura u Kur'anu u kojoj se najviše spominju one dvije stvari. Kur'an i kitab, zapamte. Najviše se spominju Kur'an i kitab. To znači da ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, oni su ummet knjige, zapamtite. Nije dovoljno, evo imaš Kur'an, evo Kur'an tu ti je. Nemoj podcenjivati gdje god nađeš dobro nešto. Svaka je knjiga dobra, svaka knjiga koja je dobra, ona pojašnjava Kur'an, zapamte. Ona pojašnjava ono što je u Kur'anu, makar napisao tamo neko ko nije u islamu uopšte. On pojašnjava jedan ajet, zapamtite. I vežimo se čvrsto za knjigu ako želimo istinski da shvatimo zbog čega su odbili oni knjigu. Zbog strasti svojih najviše. I počinje sura, hvalen je onaj koji je noću u jednom času, Allah, svoga roba poveo. Ovdje rečeno svoga roba ostavlja na mogućnost mi'arađ, namaz kao mi'arađ putovanja vjerniku. Zato rečeno bi abdihi sa robom svojim, nije rečeno bi nebijihi sa poslanikom, sa Muhammedom, nego ostavlja na mogućnost kao ono nasljedstvo od Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem jeste namaz, odnosno mi'arađ u vidu namaza.
I onda Allah Žešanu ovdje govori da će oni koji su ona prekršili ugovor sa njim, da će vladati ono dva puta. Lakor. Jednom jesu i još jednom, to je već sada, Lakor. Gdje uzima i maha, jel da? Ali već nastupa već generacija Allahovih robova polako. Gledajte. A kada dođe vrijeme prve od dvije prijetnje, poslaćemo protiv vas robove naše, koji su silno moćni, ja Allah. Oni će uzduž i poprijeko zemlju vašu pregaziti, ja Allah. Bukvalan prijevod. Oni će, kaže, ulaziti u vašim kućama da nećete ni primijetiti. A. I ono što oni nose sa sobom, ulazit će, kaže, u kućama da nećete ni primijetiti. Ono, unići će islam kroz ključaonicu, dakle, svake kuće, Allah. I podsjeća one koji rade loše, a ne vidi se da se radi to loše, nego u tajnosti, vi šta god uradite to dobra ili loše, to ste sebi samo uradili. Doista je ovaj Kur'an koji konstantno upućuje na ono što je najispravnije, najpotpunije, najuniverzalnije i najzdravije. I on je radost muminima koji rade dobra djela sa dobrim namjerama. I ovdje 11. ajet, ono čovjek sam sebe zna da proklinje svojom dovom. Allahu akbar. Znaš, ono, one potajne dove, kad Rasulullah se sam kaže, čuvajte se potajnih dova. Znači, ti nešto tražiš, a ne znaš je li dobro u tom ili nije. Joj, da me da to dobijem. Kad bi to dobio, ja, ma ne znaš što tražiš, čovječe. Od kako si dobio to što si ti tražio, evo, dato ti je. Jer Allah Dželešanu, vidite se u ovoj surici doći ajet. Znači, mi dajemo, kaže, svakom. I ovima i onima. Kogo traži? Ko traži dunjanog, daćemo. Ko traži ahiret, daćemo. E, zbog čega to tražiš? Pa, zbog čega tražiš? Ako je povezano trun sa dunjalkom, gotovo, bit će ti zulum i oslabit ćeš u polju duhovnosti. Svako je kitab i on piše, svojim ponašanjem piše. I zapamti, vidjet ćeš što to taj kitab, bit ćete rečeno, evo uči sad tvoj kitab koji ti pisao tamo. Svojim ponašanjem, a? Svojim dijelima. I ovaj ajet su malo nekako meni ono posebno sad lako. 16. ajet. Kaže Allah, kad hoćemo da jedan narod, odnosno grad, uništimo, onima koji su u njemu na raskoš navikli, prepustimo da se razvratu odaju, na uzbila, i da tako zasluže kaznu, pa onda mi do temelja sravnimo taj grad, ja Allah. Današnja vijest, onaj poplave u Teksasu, ja Allah. Velike poplave, 4 milijuna ljudi ostali bez kuće. Lako, nema struje, nema ništa. U Teksasu, ja Allah. Uragan, kako se zove? Ajk. Allahu akbar, vele. A gdje smo govorili tamo da Allah vjetrom, kažem, jel da smo ono, bilo je, jel da, u džizovima, glasom, vjetrom, a subhanallah, što, zašto? Mi ne ulazimo u tome, ne smijem donositi sud. Nego što kažem, nama svakom mora biti žao kad će biti neka kazna, zapamti. Ali kad je kazna od Allaha, nema šta da ti bude žao. I kad je sud od Allaha, ćeš samo za nešta, makar tvoje dijete bilo, ne smije da ti žao bude, nek ti ne upadne nugoš, ali se sa svojim djetom, pričali smo u ajetu, jel? Znači, nemojte da osjećate saosjećanje kad je u pitanju Allahov zakon, ja Allah. Pa ja, Rebe, on je moje dijete. A? Moja krv. Allahu akbar. Evo odmah prvi ajet, subhanallah. Onome ko želi ovaj svijet, a upotrebna, vid prevedeno je ovaj svijet, a riječ je upotrebna ađile. Onaj ko želi ono brzicu. Jedno od imena dunjaluka je brzica. Znači, brzo će nestati uživanje, ovo ono, ode on. A i brzice su svi oni koji hoće nešto prije vremena. A imat će takve želje ko bude poklanjao pažnju više dunjalku, da mu je da to ostvare po svaku cijenu. Sad ako ne dobijem, sad gotovo. Ko što smo ono pričali, ako se ne udam i sad čerka, gotovo je onda, šta? Ne, ne, ne. Onaj ko želi brzicu, mi ćemo je ubrzat. Allah kaže, Allah, daćemo mu je. Evo te. Subhanallah. Kogod želi, mi ćemo mu dat. Ali mu kasnije pripremamo vatru. Ne uzbila. Nemoj biti brz, brate.
A onaj ko žele ahiret i trudi se, mi ćemo njegov trud nagraditi. Ali uslov, a mumin je, vidio. Znači, ako nije mumin i trudi se, a on će dobiti ovdje plakate, priznanice, evo svaka čast, ti prva, i završeno, evo ti nagrade. Ali tamo nema, ja Allah. Što? Jer nije htio da vjeruje. A ako bude od onih koji onaj, do koji nije došla objava, jel? Nije došla do njega istina, ne možete misliti da će ga Allah kazniti. Uoma kunna muadzibina hatta nab'atha rasula, u prethodnoj stranci. Mi nećemo kazniti ni jedan narod, ni jednu zajednicu, ni jednog pojedinca, a da mu prije toga nismo poslali poslanika. Odnosno opominjača. I odmah, a je tiza kao potvrda 20. Svima mi dajemo, i ovima i ovima. Allah svoje blagodati ne sprečava nikom. Da bi kasnije pokornost roditeljima kao jedan od uslova da shvatiš Kur'an, da shvatiš kitab. Nisi pokoran roditeljima, zapamti, a to je glavna perda, jedna od perdi gdje ne može shvatiti poruku Kur'ana. A ako si drzak, ohol prema njima, ou, realizacija te kazne poput uragana, poput ovo, ono, zapamti, jedna od kazni koja će se sigurno ovdje realizovati na ovom svijetu je neposlušnost prema roditeljima, drskost prema roditeljima, prema majci, prema babi. Na šta ti znaš, da je stare, šuti više, ba to, nemoj mi te stare priče, ovo ono, estakfirullah. Kaže Allah, nemojte im reći ni uh, i ne podvikni na njih, i obraćaj im se riječima velikim poštovanjem, ja Allah. Subhanallah. Budi prema njima pažljiv i ponizan, gospodaru moj. I ovo treba stalno da budeš u dovi. Smiluj se mojim roditeljima kao što su oni meni smilovali, kao što su njegovali me i brižni bili kad sam ja bio mali. Zar ti njima sad tako uzvraćaš, a? O, jesmo drski, ja sjećam sebe kako sam drzak bio, da Allah sačuva. Na opet me dok pričam ovako, znaš, no, dok nisam shvatio šta je mama, šta je otac. Kaže Rasulullah sallam, rida rabbi fi rida l'walidein. Zadovoljstvo Allahovo ovisi o zadovoljstvu roditelja. Ako su roditelji zadovoljni, nek znaš da je Allah zadovoljan sa tobom. Ne, oni roditelji koji te odvraćaju od Allaha, to je, sad će doći o njima tekst. Zna Allah da će biti takvi pitanja. I još jedan detalj ovdje, jako jedna mana koja ne da shvatimo poruku Kur'ana, jer najviše ova sura, a Kur'an, mirač, Kur'an, kitab, to. Ono razipništvo, previše se razbacuje i mjetkom, za svašta, za bezveze stvari, sam ga dijeli. E kažu, oni znaju da budu nesvjesno jarani šeitanovi. Završi je tako, ajeta. Rasipnici su jarani šeitanovi, braća šeitanova. A šeitan je gospodaru nezahvalan. Znači, nemoj ti biti nezahvalan. Ako već moraš da se okreneš od roditelja, subhanallah, nigdje se ne spominje ovdje glavu okrenuti, a spomenuto je ako okreneš glavu, jel tako? Ali da se ne spominje glava, ako znam malo arapski, ono, okrenuti se, inače, to ridane, a? Da, a, ridanu, znači okreni se. Može, vid, može da znači i okrenuti se, znači ovako se okrenuti. Ali, ono, ne slažeš se s onim što on, odbijaš, znači, kaniš se onoga što on radi, makar roditelj bio. Kaže, ako ti moraš da se okreneš, da se okaniš ono roditelja od onoga čemu oni teže, a ti se nadaš Allahove milosti, onda im bar koju lijepu riječ progovori. Allahu akbar. Ako ti, znači, ne treba ovako, znači, ono, gledaj, sad ja sam se okrenuo, on je, slušaj, oće, onaj, moraš me poslušati. Ne, jok. Nego ti se već okrenuo bićem od njega, nema vezivanja više kao roditelj, ha-a. On te odbija od Allaha, onda ti bićem se okrećeš, ali lijepu riječ nemoj prekinuti sa njim. Allah, vidi Allah, iako nije u islamu, nemoj prekidati lijepu riječ. Jedna sestra primila islam i svala, ona nije prekidala lijepu riječ. Ta lijepa riječ se je prozrakovala, sad je ona hoće da Allahu na sreću pada. Ta lijepa riječ njezina sa mamom. A mnogi griješe, Allahu akbar, čak i u islamu mu babo, ba on jeo.
Nema šta priča, ti piješ alkohol, mrš, znaš, udaj se od mene. Jok, sačekaj, balan. Sačekaj polako. Kaže Allah, ke velike kuntum min kablu. I vi ste prije isti bili taki. Ja Allah. Faman Allahu alaikum, pa vas je Allah počastio. Znači, nađi metod, balan. Nađi metod da dođeš do njegovog srca. Tamo Allah traži od Rasula sam da prema munaficima upotrebljava riječi koje će dodirnuti njihovo srce, ne bi li se pokajali gluposti i dvoličnjaštva i sa dvije lične karte da žive. 36. ajet, jako važan. Nemoj se usuđivati da nešto govoriš o nečemu što nema znanja, kaže Allah. Ne upuštaj se da komentaršeš nešto što nemaš znanja, ja Allah. Jer i sluh, i vid, i srce, sve će biti pitano za ono što je govorilo, što je osjećalo i tako. I nemoj ohol po zemlji da hodaš. Nemoj nadmeno. Što znači nadmen? Znači nadmen, brate. Znači nadmen. Napuha. Kako? Vidimo sarajevska. Nafuran. Ufuran, a? Lijep je svoj riječ, izraz lijepiću. Ufuran, našo. A samo reći nadmen, znači nemoj iznad mene da budeš kojim slučajem. Znači nad mene, moraš sve iznad drugi, ali iznad mene, ne da ti ja to. Znači ja ću uvijek biti iznad tebe, ja Allah. Koliko god da se ufuravaš, kaže Allah, nećeš moć, kaže, probit brda, niti visinu brda, onaj, dostići. Moraš imati onaj svoju vezu sa Allahom, čineći zikr, veličati ga. Jer svaka stvar ima vezu sa Allahom. Ja Allah. A kakva veza nevjernika sa Allahom? Pričali smo, šta ono od njega na seždu pada? Sjena, pa zavrli ste, aj, tu kojem Allah kaže, i sjena kafirska na seždu pada. Allah, znači oni i milom ili silom Allahu na seždu padaju. A vidi ovdje, sve Allaha veliča i na zemlji i na nebi i ono između njih. I vi sad, nema ni jedne stvari da ne spominje, da ne veliča Allaha zahvaljujući njemu. Ali vi ne razumijete njihovu vezu, njihovu konekciju, njihovo spominjanje. Vi rečeno ne razumijete, ni rečeno ne znate. Nego ne razumijete, znači izoštrite um. E ako tako pristupamo Kur'anu, onda Allah rješava da će da Kur'an bude, da Kur'an nama bude štit, zaštita između onih koji nam žele loše, zapamtite. Vi dajete. Ja Allah, nevidljiv zastor između tebe i onih koji ne vjeri. Pas kad ti čitaš Kur'an, ne nakon čitaš ko novinu. Ne. Nego kad ga izučavaš dušom, pogotovo kad živiš po Kur'an. Tad je zastor između tebe i onih koji ti ne žele dobro. I to nevidljiv zastor. Ona Allahov rob nikad nije lago, vidite ovo, osim ono kad je dozvoljno lagati, ono tri slučaja, ja to znam. I nikad nije lago. I ganja vojska njega, ganja vojska ovog jednog. I ovo je došao njemu kod njega da traže, utječi se, molim te, spasi me ako moraš, zaštiti me, sad dolazi naki, hoće da me našano napadu. A on njemu kaže, hajde uniđi tu u kantu. Kanta je da velika bila, uniđi kantu. I on unišao kantu. Kad dolaze policija, on, jel prošao jedan ovdje, naš, ono, kaže, jest, gdje, evo ga kad tu. Vidio tu. Kad oni otvaraju, nema nikog unutra, nikog. Kaže, što lažeš? Kao, Allah mi tu je. Vidio. Nova je senila, nova je, znaš, i pustili ga i odeš. Kad kasnije, znaš, kasnije onaj, ono, hajde kaj ustan, kaže on, kaže, što si kazao da sam ovdje? Vidio sam, što si kazao? Pa jesi spasen, kaj jesam, pa što se buniš? Allah je stavio pregradu između njega, ha? I njih. Što? Nije on imao Kur'an u rukama, braćo, nego ajeti kur'anski su u srcu njegovom. Kad kaže Allah, nemojte lagat, gotovo. Osim ona tri slučaje. Znate ih? E, dobro. Prvi je slučaj, onaj u ratu. Drugi je onaj slučaj, kad pomiruješ dvojicu, ja ljepote, nalažite se, pa samo mirujte, braćo.
Mirite, braću, radi Allah, jer dozvoljno lagat. Možeš misliti kako je tu, ono. I treće, znači, vidite kako smo mi pravda navike, da muškarac, onaj, laže ženi, nažalno. A zaboravili da Rasulullah kaže, obostrano da to bude. Znači, i ona tebe. Tako da znaš, da ne zaboraviš, ha? Ali, s ciljem da se zaštiti brak, zapamtite, i da se zaštiti mahala, da se zaštite, znaš, ono, e, to je poenta. Ta tri slučaje. Pa eto, braću, lažite što više. Radi Allaha, da pomirujete braću i da spašavate brakove radi Allaha. Jer neuzbila među vjernicima se dešavaju da se razvode isto kuda veze s vjerom nemaju. Klanjaju oboja, razvode se nakon. Skoro su mala, 70 godina njoj, ona se razvela od čovjeka. Nisam znala da je takav. 70 godina, 60 godina, 40, onaj, 55 godina u braku. Nisam znala da je takav. I razveli se. Istakfirullah. Evo ajet za, za širenje optimizma u zajednici ako slijedimo Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kad su pitali Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, nakon što je on izjavio, sviđa mi se optimizam. Boži poslanče, a šta je to? A šta je to optimizam? Kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kelimetum tajjibe, lijepa riječ. Allah. Jer ako širiš lošu riječ protiv brata i mahanu koji si je vidio, pa širiš tu mahanu, jer to je loša riječ, to je loš događaj, pa širiš, znači ti si za pesimizam u društvu. Ti si da se svađaju ljudi, ti si dozvolio šejtanu da on ubaci mržnju među nama. Svarla, reci mojim robovima, znači ako ste moji robovi, vi ste samo lijepo govoriti, samo lijepe riječi koristiti, jer se time širi optimizam u društvu. A ja pesimizma u nas, Allahu akbar. Jesi vidio šta rade? Jesi vidio šta? Jesi vidio ono, kupi se nam ovo, kupi se nam ovo. Pa što ti ne kupiš, brate, para imaš? Ili što ne vrbuješ ljude da kupe što treba da se kupi, što je važno, ako misliš da je važno. A. I gledamo kako se kupi i prodaje i uživamo u tome. I pričamo, znaš, i širimo i tako. I onda, pa ja, to takvi smo mi, eto Balija, eto ono, eto ono, evo ti. Allahu akbar, neuzubillah, kako sami sebi nož zabadamo. Reci mojim robovima, ne govore samo ono što je lijepo. Hvala Allah što nam je dao Kur'an, subhanallah. Allah Dželešanu, ako ste primijetili, često spomene ubaci među događajima priču između Adama i onaj Iblisa i što nije htio da padne na seždu. Što da kaže da je to glavni razlog, vrate se na suru Bekare, što je najtuža sura u Kur'anu. Zapamte zbog ega. Ja sam bolji od njega. Svi su učinili seždu osim Iblis. Što? Pa gdje ću vam učiniti? Kome da učinim seždu? Njemu, jel? Pa ja sam bolji od njega. Gledaj sad ovo. Vi ste rekao ovdje, 62. ajet. Evo ovoga. Vidite kako... Šetan za Adama, znaš. Iblis, za Adama kaj. Evo ovoga, nije će reći, ovo Adama. Evo ovoga. Znaš, ti za brat umiješ da kažeš, ovaj je brat Ahmed, a ne ono, evo ovaj tamo. A ponižavanje, to je šetansko. Znaš, muž za ženu kaže, ona. Šta ba ona? Znaš, draga moja, moj saputnik, moj pomagač, moj smirujući vitamin. Nađi nešto, Allah. Jer Allah ti kaže da je ona smirujuća. Ona je ta koja smiruje. Ne do Allah, ako uz ne miruje. A vidi ovo video, kaže on. Evo ovoga, koga si iznad mene uzdigo. Allah sad Adama diže i kaže, evo ovoga koga si uzdigo iznad mene. Znači, a on se ne slaže. Ako me ostaviš do kijamanskog dana, ja ću sigurno, osim malobrojnih, ovo mora dodati, osim malobrojnih, nad potomstvom njegovim zagospodarit. Allahu akbar. Vidi šta se zakleo šeitan. Da će on da zagospodari čovjekom. Allah. A znate koja je riječ upotrebna ovdje? Le'ahtenikenne, hank. Arapska riječ hank nije prevedena ovdje tu, vidi. Rečeno ovdje za gospodari. A hank znači uzda, ono što se konju stavlja, ono. Bukvalno arapska riječ hank znači staviti uzde, uzdo. Kaže on, ja ću im stavljati uzde na uste da ne idu tvojim putem. Ja Allah, vidi šta radi. I stvarno, taman ti u džami da ideš,
Poželi su džama otkar. Vamo, ne upate, vamo. Nemoj tamo. Tamo ti da pomogneš nekom otkar. Vamo, nemoj tamo. I stvarno to radi. Le ahteni kene dhurijetu. Vidi, Allah mu daje sad dozvolu dalje. Vidi, dalje mu daje dozvolu. Čime će sve on napadat nas? Zapam ti kad znaš te napade. Nemoj zameravati bratu onda vam, sestri. I zavodim glasom. To znači obrat pažnju. Glasom tvojim kojim, u kojim ti upotrebiš takve riječi, umilja te ne bi li ne uzbila strast probudio kod nekog. Ili sestra narkoketira. Dobre, kako ste vi? Što ti to tak frla? Priđaj. Priđaj normalno. Ili muškara znaš ona. Aha, neko mi se sredio. Allah tak frla. Kaže Allah, zavodi ih glasom svojim. Ja Allah, dovu, dozvolu Allah. Zavodi ih glasom svojim. Dalje. Ja Allah, konjicu svoju poteraj na njih. I pješadu ih, da idu i odozdo i avionima. Znači i mislima i fizički da idu odozdo pješadiju. Znaš, a i konjicu malo uzdignuti odozgo. A ne uzbila preko sihrobaza, preko ovog da Allah sačuva. To je njihova, znaš, no, konjica. Još, ali sad. Ne uzbila budim ortaku i mecima, ej. Znači, tako ti napravi da je tebi draži metak nek brat tvoj. I još nešto? I u djeci im budi ortak. Što? Ne uzbila više djete, tu se posvećaš nego Allahu. To je njegova želja. A on im kaže, obećava samo ono što je varljivo. I onda mu Allah kaže. Vidi, Allah mu dao dozvoj, samo Allah kaže. E, nek znaš, mojim robovima nećeš moći ništa. Neš imat vlasti nad njima. Subhanallah. Ovo je jako važno. Znači, autoritet da imaš u životu, zapamte. Da imaš imama, učitelja. Kaže, toga dana ćemo mi sve pozvat da svako dođe sa svojim vođom, sa svojim imamom. Onaj ko bude slijep na ovom svijetu, na onom svijetu bit će slijeplji. A? Allah, još veća slijepost će mu biti tamo. I kaže, u većoj zabludi. Jer se misli o bukvalnoj sljepoći. Znaš, ko je slijep ovdje, bit će tamo slijep. Ne, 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 ne. Nego onaj ko bude slijep kad u pitanju Kur'an, zapamti, on će slijep, onaj tamo biti. Ej, stvoren će biti slijep. Proživljen kao slijep. A vidi sad, subhanallah. Da si ti krenuo putom koji su oni tražili od tebe, Muhammede. Oni bi tebe tad uzeli za pristav, prijatelja. Da si ti odabrao njihove reklame, ono što oni žele, a da im se udovoljava strast. Kaže, oni bi tek tada tebe smatrali prijateljem. Dalje kaže Allah. Da te nismo čvrstim učinili, gotovo da bi im se malkice i ti priklonio. Ja Allah. To znači, kad nam fali čvrstoća, onda smo mi plaho povodljivi. Znaš, malo neko ti čišne pare, odmah ti, dobro, nema problem, još to, još to. Allah, govori. Učenje Kur'ana, nismo svjesni koja je to snaga, koja je to moć od Allaha Đelešanu, koja je vojska oko tebe dok učiš Kur'an. Za onoga sahaba se spominje tamo da je on dok je učio Kur'an, subhanallah, puno meleka, čitavo nebo meleka tu, znaš, ono, okupili se, ono, u safovima se poredili i slušali nekako uči Kur'an. Čak konji koji su bili svezani, znači, počeli su da se malo uznemiravaju, što, toliko su prisustvo meleka osjećali da su oni pokazali znakove. A sahabi su to vidjeli, požurili poslaniku, Boži poslanče, taj, a sahab uči Kur'an, a čuje se oko njega nešta. Kaže, Rasulullah sele, meleki su, tako mi Allaha, došli da te slušaju kako učiš Kur'an. Da si još malo nastavio, vidjeli biste ih, ja Allah. Pogotovo kad se Kur'an uči onaj u zadnjoj trećini noći. A jut, ono pre sabah. Mi kažemo gluho doba. Što gluho doba? Pa što znači gluho doba? A? Eto, razmišljamo što li znači gluho doba. Ne uzbila ko, ne čuje niko, a? Ne čuje te, ne čuje ko treba da te čuje. Sve se čuje, iako je ono... Ti kažeš da je gluha, nije, sve se čuje i bilježi, iako je noć. Zapamte. I sve se vidi, sve se čuje, sve se bilježi. Nije gluho, prisutno. Čuje se sve. Šta radiš, šta misliš?
Znači, Kur'an el fecr, znači Kur'an u sabahsko doba, ha? Uči tad. Jer kaže Allah, inna Kur'an el fecr kana mešhuda. Učenje Kur'ana u to doba je u prisustvu meleka. Ja Allah, meleki su prisutni. 80. ajat jako važan. Allahu, daj da mi ulazak moj u bilo šta i izlazak moj iz bilo šta, iz bilo čega, da bude iskren. Ja Allah. Ovdje konkretno, ulazak u Meku, ona izlazak iz Meke, ulazak u Medinu, izlazak iz Medine, da bude stabilan, čvrst, iskren, da ne mijenjam. Da ne mijenjam svoj stav ako vidim da oni tamo vole dunjanuk, ja mijenjam stav zbog njih. Ne može tako. Ali, ne zaboravi, svak radi po svom nahođenju. Početak 84. Ajde. Svako postupa po svojoj čontari. Znaš, ajde. I moj stav, zbog stava posvađala se dvojica, braće ne pričaju dan danas. Ramazan, oni još ne pričaju, plakat, ej, za plakat. Allah neće oprostit. Njima, zato što ne pričaju. Pa ej, ba Ramazan, ne pričaj dva, brata, klanjaju pijet vakata. Što? Po svom nahođenju postupaju. I Allah izaziva sa sve one, hajde, saberite se vi da i ljudi, i džini, napravite nešto slično Kur'an. I pomažete, budite podrška jednim drugima, nećete moći, Allahu akbar. A mi dajemo svim ljudima, ono podijelili smo im, kaže, sve dokaze koji su vezani, dakle, u Kur'an, koji su vezani za sve ono što ih okružuje. U Kur'anu je sve to opisano. Međutim, oni, pa daj ti meni, mi volimo da ti imaš, da nam sa nebesa nešto spustiš, pa da ti vjerujemo. Pa da imaš dobru kuću, pa ćemo ti onda vjerovati nešto si napravio u životu. Ko što mnogi nas, ono, a vidiš da je napravio čovjek, vidiš da je dobar. Glasat ćemo za onoga, vi sad ovo, glasat ćemo za onoga koji je napravio dobru kuću. Glasat ovo. Ne ozumijem. Što? Jer valjalo je napraviti, ba, čim mogu napraviti sebi, moći i nama sutra. Ovo je logika, logika je ovo. A vidi ovi, slušaj, daj nam napraviti da vidimo da imaš neki dobar vrt, da imaš kuću, pa da ti onda vjerujemo to što govoriš. I sad, šetan upravo servira onima, napravite dobro, jer će ljudi imati ubjeđenja, kad ste li napravili sebi, kako nećemo vama, ba, ne. Allah, rekve, i stvarno zapamte, to je tako. Kako tu nas jede i ljudi, ba, kad je on napravio sebi, ba, kako ne može nama, ba, zajednici napraviti tako nešto. A ne pitamo, kako je napravio i čime je napravio. Da ne bi ostalo nedorečeno ono malo prije, znači, ne mora da znači da ako je iskren, da nije napravio dobru kuću. Gledaj sad ovo. Jer vidjet ćemo, kasnije ćemo doći u suri, onaj suri Kehf, vidjet ćete kako može biti vladar iskren, a da ima cijeli dunjalk. A da bude Allahov rob. Ja Allah. Znači, nemojte da vas vara to. E zato, da naučite kako ko vara, ako imaju znakovi, vidite sad ovo, ako imaju znakovi onaj, za koje Allah kaže u Koranu, prepoznaćeš ih po znakovima, Muhammede. Allahu akbar. Za munafike. Po znakovima na licu njihovom. Ako imaju znakovi pozitivni kod vjernika, da su vjernici, nek znate da imaju i znakovi negativni kod vrđaka. Znači, kako ti prepoznaš da je on vjernik? Po čemu? E zapamti, suprotno ćeš prepoznati onoga ko želi fesad u zajednici. Onaj koga Allah uputi, on je upućen. Koga Allah ostavi, džaba njemu nema to koga može onaj kotarisati. Samo dragi Allah. E, ti takvi koji ostaju svjesno u zabludi, Allah će njih proživiti slijepe, onaj gluhe i tako da ne uzbilja. Evo opet to da Firaun Musa kaže, ti si lud, ti si hrobaz, ti si ovo, ti si, znaš, no, vjernik će nailaz kroz to. Nemoj da odgovaraš, jer ako odgovaraš i ti ne znaš gdje si. Ode, subhanallah. E, zašto smo na sredu pali? Zahvaljujemo se Allahu što nam je Kur'an dao. Što nam je poslao Kur'an, subhanallah. I vi sad, nemojte pretjerivati. Kur'an je doza, ej, ne možeš upisat koja je to hrana za ljude. A? Ne možeš se nikad iscrpiti. I kad budeš govorio, zapamti, nemoj naglo ljudima govoriti o vjeri. Kaže Allah. I kao Kur'an sve dio po dio ti ga objavljujemo, da bi ga ti ljudima malo po malo kazivo, ja Allah. Znači, odredi dozu, ba. Opa, ako ga predoziraš, odmah u Jagomir otišao, ba. U Jagomir tamo viće, znaš, zika čini, znaš. Što?
Vi kako završetak, ajde, prema potrebi ga objavljujemo. Prema potrebi ga objavljujemo. Znači, ako osjetiš potrebu kod tog da ima interesovanje, onda cibni mu nešto. A ne, čim ga vidi, joj, joj, ja moram kazni. Čekaj, subhanallah, zulum ćeš napraviti. Pogotovo ako nije gornja ruka vjernička. A vidite što kaže Allah. Reci, ako hoćete vjerujte u Kur'an, ako hoćete nemojte vjerovati. Ja Allah, vidio. Ali oni kojima je data knjiga prije, oni kad ga uče, oni na seđdu padaju, ja Allah. Zato mi na seđdu padamo, jer zahvalimo se Allah što nam je dao. Subhanallah, sura Kehf. Kad čovjek dobije nešto, kad čovjek dobije nešto od Allaha, onda mora da to sakriva, da ne bi zulum učinio prema nekom. Jer nekom ćeš zulum činiti ako mu dadneš, zapamti. Jer onda ti svakako zavide, jer inače munafici, dvoličnjaci, kafiri koji neće da vjeruju, oni, kaže Allah za njih, da oni vama se svijete samo zato što vjerujete. Ja Allah. E sad ti moraš imat pećinu gdje ćeš se zaštitit, a? Jer ćeš biti tak iskušavan od onih koji će, pazi, osjetit će, znači, kako osvajaš srca. Kako se srca osvajaju. I onda će oni, što, samo da ne bi izgubili ono što, što doje materializam. Samo da to ne bi izgubili, on će uništiti. On će trajati samo da to unište. E ti moraš biti u pećini, imat pećinu, ne bukvalno pećinu, nego pećina će ti biti davet u ovom vremenu. Davet ti je pećina, zapamti. A ova sura, inače tema ove sure, imaju četiri priče koje se spominju, događaja četiri unutra, istinite priče od Allaha, događaj. Znači, prvo priča onaj momaka u pećini, onda dvojica koje imaju vrt, treća Musa i Hidr, i četvrta Zulkarnein kao vladar, pravedni. U ovoj suri Allah Đelešanuhu govori četiri iskušenja kojima najviše kuša vjernike. Kuša ih vjerom, kuša ih parama i metkom, kuša ih znanjem i vlašću, ja Allah. A kaže, najveći fitnet od Adem a.s. pa do kijametskog dana za moj ummet, kaže Rasulullah sa stranom, jeste Deđal. Deđalovo oružje će biti upravo ove četiri da širi, a? Da razvaljuje, da uništava vjeru, a? Raznim onaj upotrebama. Vjeru, da materializmom kupuje vjeru od ljudi, ja Allah. Da znanjem skreću ljude od znanja istinskog, sve će mu nauku drugu izmisliti, samo da ne studira vjeru. I vlašću će ga kupiti. Kupovat će, onaj, davat će vlast da vjeru od tebe oduzme. Ja Allah. Ova četiri iskušenja, zapamte, tu smo iskušani svi. I zato slaka sam. Onaj ko bude proučio 10 ajeta iz sure Kehf, bit će zaštićen od Deđala. Ja Allah. Petkom ko prouči suru Kehf. Ja Allah. I svako zove, ko je pravi, svako zove svoga. Gledaj sad ovo. Sa vjerom, ti zoveš učenika svog da mu kažeš kako treba. Zoveš vlast, ko što su momci u pećini zvali vladare. Hajde da vam kažem kako treba. Tamam, nisu mogli, a? Allah im dao tako. Nisu mogli, ali ne veze, nećemo prodati vjeru, a? A ćemo biti žrtvovat ćemo sebe samo da se vjeri. I šta je desilo 300 godina i 9, zbog njih svi su primili islam kasnije. Svi. Dalje, ono tamo vrt, Jaran Jarana zove. Zovi Jarana, ba nemoj sam da se spašavaš. Ko što onaj zove onoga što ima vrt. Hajde, ba, da ti kažem ja, kako te sačuvaš vrt, ba. Dalje, učenik zove učitelja. A Musa traži, sam traži učitelja Hidra, da ga poduči nekim stvarima. Nema mjesto s profesor, čovječe. Traži neko ko je onaj veći profesor od tebe. Ne, znam ja da nema niko. Ja sam akademik. I gotovo. Ja sam erudita, na kraju erudita ono, jel da je tu ko biva plafon, nema više. I peto,
Znači, zovi, zovi vladara. Ja Allah, predložim, javim se. Ono radi Allaha da ukažeš kako treba ili kako ne treba. Evo, interesantno, ova sura počinje zahvalom, a? Zahvaljujem vas Allahu za sve što nam je dao, da imamo tu mogućnost da se zaštitimo i pored toga što će biti dominantna ova četiri iskušenja danas, jel da? E, a sve cilj da se kupi vjera od tebe, brate, zapamti. Sve će ti dati, i vlast, i državu, i sve, sam da vjeru napustiš. Pa u komunizmu je maherski bilo. Evo te knjižica, ali mislim, nemoj postiti. Pa su krijući, subhanallah, jel da, krijući su ljudi postili, jel? Koliko su bilo ljudi koji su imali knjižicu, ali je on opet, naš. On je uzbila, kako je tad bilo, ja Allah. Ne daš knjižicu, zatvor. Neš knjižicu, zatvor. Ja Allah. A sve cilj, vjere, samo to se dočepa vjere. Čime, ej, vidite ovo, čime? Vjerom nakaradnom, gledaj sad ovo, da ti izbaci vjeru zdravu, vidite sad ovo, ideologijom nakaradnom, da ti izbaci vjeru, parama, da ti izbaci vjeru, znanjem, naukom, ej, čitav univerzitet napravljen kako da se ubaci smutnja među vjernicima. Škola, ba. I vlašću, a vlašću najbrže se kupi, to ko halva ide danas. Dadne mu 5 miliona, evo, 5 miliona, ono nesvijet padne, evo, kupim. Evo, samo nemoj, eto, znaš, ako moraš i kako da, eto, znaš, da se ne mora vela toko džamija praviti. Eto, tako. Subhanallah. Ovdje je jedna mudrost u sekti, u sekti. A sekta je ono, aj vađa, kaj je meni udar, a ne dišeš. Samo nepraćenje Kur'ana će biti uzrok da budemo nakaradni u životu. Krivi. Lagvar. Jer kaže ovdje, kaže, mi ti nismo dali iskrivljenu knjigu. Ja Allah. Znači, svaka knjiga koja nije od Allaha, zapamti, ili koja nudi ideju bilo koju, ona će te iskrivit. Ona će te napraviti da budeš invalid duhovni. Ja Allah. A ti si želio, Stankom, ti si želio da ideš krivo i bio si nakrivljen. Još ovdje. Evo, Allah. Pa što, ja ne bi ova iskušenja ovoliko, pa zašto ovo, pa daš, manala. Pa razlala, bilo teško, ej, znaš kako mi je teško bilo to što ljudi neće, hajde što neće da primi vjeru, tamo, to je njegova stvar. Nego on druge nagovara, daje pare drugima samo da odvraća od vjere. I to razlala, bilo teško, nekako nepojmljivo, kako će to tako? Ej, da žrtve pare, znoj svoj, samo da odvraća ljude od ljepote. I Allah kaže Rasulullah, pa zar ti Muhammede za njima od tuge da skreneš, da svisneš? Da sebe uništiš? Ako oni u govor ovoj neće da povjeruju. Znači, nemoj ti da sekiraš što on neće da vjeruju. Onda pita ide, pa što jare mi onda oni tako da se ponašaju? Sedmi, odmah ajte ide. Eto razlog. Sam da vidimo ko će bolje postupati od vas. Eto, da znaš, znaš, ne možeš onda buniti. Što je onaj kafir, što je na ovo, što je na ovo. Ha, ne možeš se buniti, ba. Samo kužiraj, prati. Moć Allahom, kako se prožima kroz ljude. Ma prati sjenku njegovu, eto. Subhanallah. A vamo je bio jedan ajet, nekako nam je promako, da ga prokomentarišemo. I kaže tamo, Allahu, daj mi od tebe, pošalji mi autoritet. Ja Allah. E, pošalji mi od tebe autoritet koji će mi pomagat. Dova Allahu, ej! A mi ne volimo autoriteta, braće, jel da? Ti sam sebi autoritet. Nič, molimo Allaha da ga dobijemo. Što? Ja sam taj autoritet. Čekaj. Ha, evo ga. 80. ajet.
Kad smo tamo rekli ono, Allah daj da mi moj izlaz i ulaz bude uvijek iskren, gdje god, u čemu, bilo šta. I čekaj, izašao si iz firme, nemoj hinski da izađeš iz firme ba. Kaži zbog čega izlaziš. A ne ono, a mazno je nešto i kofo, napušta. Nažalno, razumiješ? Ne mogu, vala mislim pretjeri, ja sam vidio to, ne. Pazi, unišao je iskreno, a izašao je neiskreno. Što ban, pa znaš da ima dosije. Gdje ste radili vi prije? U toj toj firmi, oprostite, molim vas. Jel on bio tu? Nemojte, on je to, nemojte ga primiti. Gotov si. Ja rabbi, daj mi da ulaz moj bude u brak. Ja Allah. Zdrav. I izlaz iz braka kad selim, da bude zdrav. A ovo izlaz, ulaz, nek te ne opadne. Ulaz u samom poslugu. Ulaz, fuku, sve ulazi gdje imaš, zapamte. I izlazi, moliš Allaha, da? A mi završite kaj je ta? Uđa'alli min leduke sultana nasira. Allahu, daj mi direktno od tebe autoriteta. Autoritet mi daj koji će mi pomagat, koji će me podržavat. Gdje nam je autoritet, ja Allah. I, znači, ova sura jako važna, autoritet. A vi sad ovdje, 17. ajet završetak, vi ovdje rečeno zaštitnik, a upotrebna je riječ muršid. Felem teđe lehu velije muršida, ti njemu niješ naš muršida, a muršid znači vodič, autoritet. A, znači ima neko ko vodi Allahu, vid, ko te ono upoznaje kako da upoznaš. Nećeš mu naći muršida. I ovdje ima jedna riječ, taj 19. aj, kaže da je to sredina Kur'ana. E, sredina Kur'ana, kompjuterski izračuna, to je na ovoj riječi. Waljetalataf. A znači, budi blag, budi nježan. I nemoj dozvoliti da te primijete oni tamo. Znači, ovima ispečene, Allah im rekao, što ćeš tamo jest? Znači, budi blag tamo prema svima. Vidi, manjina su muslimani. Budi blag prema svima i nemoj da vas primijete, nemoj da te primijete da su tu. Jednako te primijete, oni hoće da te nasilu vrate vjeri njihovoj. Allah kaže, pa što mogu, pa što da me ne primijete, pa nek vidite svi, nek znaju šta je, kako je. Pa što bi Allah rekao, nemoj da te primijete. Pa mogu mi reći, ne skiraj, vidio, ne skiraj ti, oni te ne mogu primijeti, ja ću te pokrivati. To Allah može zapamti, Allah je svemoćan. Nego sunnet Allahov na zemlji je takav. Vodi računa. Znači, nemoj da te primijete. Kako ide? Jer ako oni doznaju za vas, Allah, krvit, mudrost, metodologija, Allah uči nas kako metodu da imamo, da mijenjamo stanje ka boljem. E sad ono tamo našo, koliko ih je bilo u pećini, tu je debata, tu je rasprava, knjige napisane ljudi, šta, kako, da li je bilo 7, da li je 8, da li je cuko 8, da li je 7, i šta je, kako je? I aman, kaže Allah, površno ti o tome, nemoj u detalje sa njima, Allah, kvar. Ako ti budu pitan o tome, površno im odgovaraj, nemoj detaljno. Ja Allah, vidi ovo mudrost, metodologija, površno odgovaraj, nemoj odmah srž. A ne, danas idu detalje, halale, efendija, koje boje bio onaj cuko u pećini? Eto, bio šaro, i šta je znači? Eto, imao nake pjegice, i šta smo sad od toga? Znači, tražimo da odgovore za nešto, subhano, nema ništa, nema veze, bo da će, evo, vala, da te Allah nagadi, povećao mi se iman, kad sam saznao koji boj ima. Vjerujte, baš jedan pitao, baš mi interesuje kako je stajao od cuko. Jarabi, što ćete ta pitanja? I nemojte reći, i ovdje jedna poruka svima nama zapamte od Allaha, vidite, nemojte reći za nešto, ja ću to uraditi sigurno, a da prije toga ne kažete inša Allah. Ja Allah. Ovdje je jako važno, čak raslasla se lebnašano poslanik. Kaže, tako mi Allaha, ja kad se zakunem Allahom, da je nešto tako, a saznam da je to drugačije, ja to onda prihvatim, to drugo, što je bolje. Vicu, poslanik! A mi smo toliko ono tvrdoglavi. Ako sam ja rekao da je tako, ma idem makar se pobio, nikako drugačije ne može biti. Ma vidi, kaže, slako vidim da je bolje, to ja prihvatim i onda postim 3 dana što sam se zakleo. Ja, da riješi to, ja. A jug, on ja, posveći će se. I zato kaže, ako, kaže, spomni gospodara, a kad ga se sjetiš, spomeni ga i reci, možda će me Allah uputiti nešto bolje od ovoga što sad, u čemu jesam. I vidi, ostavi otvoreno.
Zar svi tako gledate, la mubeddila li kalimati, Allah ne mijenja svoje riječi. Znači, ko jedan postavi zakon, da mora biti oprez, oprez gotovo, a ne ono, ja rabetu ti, što ću ja opredati, kad znaš da sam ti rob pravi. Ne, jagma, nemoj tako. Pa što bi onda Rasulullah se borio, što bi Rasulullah bio ranjen, što bi, znaš, ono. A evo dolazimo sad do autoriteta, kojeg ne volimo inače. Tamo smo molili Allah, ja rabbi, pošalji mi od tebe direktno autoritet. Molimo Allah za autoritet, braćo. Da nam pošalje autoriteta. Evo sad ovdje. Pošto smo molili tamo, i sad nam Allah daje odgovor kakav treba da bude on. Budi čvrsto, budi strpljiv, Muhammede, uz one koji gospodara mole, ovdje rečeno ujutro i naveče, da steknu Allahovo zadovoljstvo. Ali upotrebljen je takav glagol ujutro i naveče, što znači konstantno, vazda. Znači, budi izdržljiv, budi sa njima, provodi vrijeme sa onima koji su u stalnoj vezi sa Allahom. Jer oni žele Allahovo zadovoljstvo. A vidi sad, ne skidaj pogled sa njih. Ja Allah, pogled sa njih ne skidaj. Ne znači, bukvalno sad ideš za njim, gotovo, ne, ovako ti za njim, ono. Ne, nego, prvo sjedi sa njim, poduči njegov pogled na život, kako on gleda na pare, kako on gleda na poziciju, na ženu, na djecu. I shvatio si njegov pogled. I onda kad god dođe smrek, ti ne upadne pogled njegov. Ne skidaj tvoj pogled s njegovog pogleda. Što? Jer ti voliš dunjalčke ne pate. Kaže Allah. Dalje, ovdje sad rekao kakav treba biti onaj autoritet. Znači, oni koji konstantno Allaha zovu i u vezi i koji žele njegovo zadovoljstvo. I sad one koje ne treba uzeti kao autoritete. Nemoj da se povodiš, da slijediš one čije smo srce učinili nehajnim prema nama. Ja Allah. Znači, oni koji neće da nas spominju i oni koji slijede sebe, ja Allah, svoju strast, i onaj ko nije razborit. Eto autoriteta. Međutim, dole, dva Irana, došli smo do ta dva Irana, znaš, no, kao iskušenje, drugo iskušenje, dva Irana, imaju vrt, on kad njemu kaže, vidi moj vrt, ba, ovo je vrt, ma, pošti to, ovo njemu kaže, slušaj, sad čekam, ali, ba, znaš, ja više ono što Allah, to je to, ne ja, nego Allah, ma šta ba, ja sam kopao, ba, šta Allah, on kaže, znaš, no, stakfirullah, ovako kažu, da nisam kao ja to, gdje bi Allah kao dao, stakfirullah, vjerujte da ima takvi ljudi. Kaže on, vi ste rekao? Kaže, on je i drugog imetka imao i reče svom drugu, svog Irana, on smiri Irani. Dok je s njim razgovarao, dok je pio kao sa njim u razgovoru. Od tebe sam bogatiji i jačeg sam roda. Znači, u mom prezmenu ima hađija obavezno. Znači, ono. Znači, čuju, više imam para od tebe, jado. A kad ti na ovom padne iz koje sam porodice, ne treba te pričati. Allahu akbar. Znači, ako bude on u situaciji da nema para, ali on ka, ej, ipak sam ja, to je taj i taj, ja rabbi, to je bolest koja je prisutna. I mi šta je rekao on kad je unišao svoj vrt, rekao, ma nema, ja mislim da će ovo ka, da ovo nikad neće propasti. Viš šta sam napravio, ovo je armatura, ova zgrada, na, isto ko Titanic. Znaš ono, e, ovo nikad ka neće propasti, znaš ono, umore, za Titanic. Dobro, i... Čak kažu da skoro su otkada su bosanci bili neki tamo. Interesantno je, u novinama pisalo. Dvojica, trojica, ono bosanac. Nema, gdje ih nema. Mašala. Sika, ne mislim da će ovo propast. A kaže njegov jara njemu u debati, u razgovor. Znaš šta? Zar ne vjeriš ti onoga koji je dao, pa zemlju ti dao, pa iz zemlje ti si posio, pa niklo, pa on je to dao, pa tebi dao da vidiš imaš novo, zvo sve ovo. Zar ne vjeriš to? A ma ne, ja, kakav to? Vi sad ovo. Lakinne huvallah. Znači, što se tiče mene, interesantno, ovdje se ne vidi ono ene, čita se, on u osnovi je valakin ene, ali ja, znači što se tiče mene, nego Allah nije, ej, u učenju ne da ni da se prouči, ono, da se kaže ono, valakin ene, znači, ali ja, ne, nego valakinne, ali, i u komentaru tamo se kaže, znači, moje stanje takvo,
da je Allah moj gospodar i ja ne želim da mu propisujem druga ni u čemu, ni sa njivom, ni sa autom, ni sa, aš, ono, ni sa firmom, ni sa ničim. A ti mu sad sa vrtom pripisuješ druga. Kažeš da si ti to stvorio, ti si to napravio. Kažem on, pa bolje bi ti vidio da si rekao kad uriđeš u vrta, kažeš, mašallah, viš da mi je Allah dao. Da bi ja zvala. Jok, nego onda kad su ulazili u vrt, kako Allah što nam kaže ovdje, evo ga 42. Čuš, što je rečeno pod upiračima? Evo gotovo, propalo sve, znaš, no, uragan, došao je lajmant. Znači, o, znaš, no, taj, o, ovo je zabranjeno islam. Zapam, Rasulullah rekao, ne, ovako, nemojte ruke stavljati. Ovako, znači, ovako. Zabranjeno je, zapamte. Jesno, a? Zabranjeno. Jer naručuje se svađa, zapamte. To je Rasulullah hadis rekao. Nemojte biti kao oni koji su kaže ovako. Allahu akbar. I tu u komentaru toga hadisa kaže da nije preporučljivo, da? Jer to ona, nudi ono svađu, znači ono, priprema se da se svađa. Vid, auto, ravni. On je vrt sad, mi kotama širk, znaš, samo ono, obožavati ono, znaš, ono, nekog. Pa prepisio druga Allah. Ne, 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 ne. Vrt širk, evo vrt. Vrt širk, auto širk može biti. Firma, ovo ono, dijete. Ne uzmila. A rekao dijete, jel ne? Odmah prvi ajet. Znači, nemoj vam dozvoliti dijete da te odvraća od Allah, jer će biti neprijatelj prvi, zapamte. To ti je samo ukras. A doista djecu, Allahu akbar, ok, toko u konjika. Hajde, paša moj, prođe kindija, paša moj, jakšan prođe. Allahu akbar, šta će? Nije, nisam stigla, nisam stigo. Allahu akbar. A oko djeteta, a, subhanallah. Ne zaboravite tamo da je šeitan rekao, ja ću im biti ortak i u djeci. Allahu akbar. Znači, naći on milijardu metoda samo da te odvrate od Allaha. I zato opet ovdje Allah ubaci, jer ono događa i blisa što nije htio pasti u seždu. Znači, eto, tu je razlog što vi nećete shvatiti Kur'an. Ego, ja sam bolji. Sa djetom se fališ, sa imetkom svojim se fališ. E to ti ne da putuješ. A čovjeku kad rekeš, nemoj djete da vježeš, ban, nemoj djete da vježeš za srce, ban, naš, Allah će te iskušat. Pa kako neće, nisam ja onda mama ako ga ne volim. Ja nisam otac ako ga, naš, ono. Govorim, pa ja pa mislim, pa zašto, pa to, čuj zašto. Nemoj se upušta ako je Allah rekao tako, ne, o vjernici, nemojte dozvoliti da vas Allah, o vjernici, kaže Allah žanu, o vjernici, nemojte dozvoliti da vas imetak, djeca, odvraćaju od Allaha. Onaj ko to dopusti, on će propast. Ne uzbilja. Evo, završavam ovu stranicu, ovaj džuz, znači, dolaze sad znanje kao iskušenje. A, Allah, kur. Ono, ja znam bolje od njega, ja sam završio, ja imam veću diplomu, ba, šta ti? Musa, ali selam, jel da je pitao, ona ima ko da zna bolje od tebe? Kaže, on nema. Allah, kar, najbolje on zna. I onda molila, šalje hidra. Evo ti profesora, sad jednom, profesora nije završio ni na Cambridgeu, ni u Medini, znaš, no, a? Gdje je završio? Kod Allaha fakultete, sve. Subhanallah. Što je jedan alim kaže, da mi je, kaže, prvu osnovnu kod Allaha da završim. Jedan alim kaže, da mi je, rekao mu neko, kako ti je učenjak, si velik. Kaže mu, da mi je, kaže, prvu osnovnu, kaže, da mi je, kaže, da dva časa odslušam od prve godine osnovne škole. Odslušam dva časa. Subhanallah. I sad ide događaj, hajmo. On je, ja bih volio da mi budeš onaj učitelj. Kaže, nešto ti možeš sa mnom izdržati, vi sad ovo. Nešto imać. Kaže on, pa ja ću biti strpljiv. Kako možeš da kažeš da nešto da biti strpljiv kad ne znaš? O tome nema znanje. Znači, otkud ti, da ti znaš kako ćeš imat snagu nakon 3 dana? Hajde. Vidite, odmah u startu, znači, ma ja ću to, ja... Čekaj, ban... Kaže, a i kako bi ti izdržao, pošto mu je rekao, ja ću izdržat, moću izdržat sa tobom. Kako bi ti izdržao ono o čemu ništa ne znaš, ja Allah. Vidi sad, znači nije spomenuo, znači Allaha tad. Nego sam rekao, ja ću izdržati, imat ću snagu, ja ću da... Ma kako znaš, kaj? Onda on kaže, pa vidjet ćeš da ću biti izdržljiv ako Bog da. Vi sad dodao ako Bog da. Vi sad dodao ako Bog da. I da se neću ni u čemu protiviti. Hajde onda, vidi sad ovo. Ako želiš da me slijediš, nemoj me ništa pitat, ja Allah. Ništa me nemoj pitat.
Nema komentarisat. Međutim, nije mogao izdržati što kad vlada, kad dominira um. Pa kako vam vidba, očito je da je glupost to. Znači, i ovo, ubiti dijete. Češ ba ovo dijete malo ubiti? Pa to je očita glupost, ba, na kako ćeš? A njega, pa jesam ti rekao da ne reaguješ, lako. Jesam ti rekao da ne reaguješ, jesam ti rekao da neš moći izdržati sa mnom. Aj, molim te, moraš mi samo odgoditi još nekoliko časova. Jala, vidimo dalje, aj veš koji kurs. Nemoj mi zamjeriti za ovo što sam zaboravio. Teško mi pada. Znači da me ne primiš dalje, da putujem sa tobom. Znači nemoj, ja ću te sve to kasnije objasniti. Ne smije se ovo uzimati dokaz, kao što mnogi uzimaju dokaz. Znači ono, ne smiješ pitat šejha ništa. Gledaj sad ovo, vidite ovo, molim te. Istovremeno i dokaz onima koji kažu, znaš, moram pitat sve. Ne, sačekaj. Ako još da pitaš, onda duboko, iskreno pitaj. Znaš, ono, a ne tako ono, znaš, ono, pitaš zato što imaš strah od nečeg. Što, zašto? Ili da otkriješ ko je, kakav je nivo, njegov stepen, ovo, ono, a nemoj to. Ili provjeravati nešto, ne. Znači, omogući da pitaš, ali prvo, jarabi, ono, spusti mi sad, hoću da pitam ovo da bi bio bolji. E, to je drugačije pitanje. Ali nemoj pitat, ako ti je već on rekao, ja ću ti objasniti na kraju. Ja ću ti kazati sve na kraju, nemoj pitat. U redu, nemoj pitat, a. Kad dođe objanči se, jel je na pravom putu ili nije? A da ne pitaš nikako, znaš šta je? Nije u redu, zapamte. Kad je Musa ali sam pitao, kad je onaj Ibrahim sam pitao, la, jarabi, kako ti oživljavaš mrtve? Pa zar ne vjeruješ? Vjerujem, jarabi, ali da mi se srce smiri. E onda vam Allah pokazuje, jel? Da zvoli poslaniku da pita. On njemu opet kaže, slušaj, nećeš moći izdržati sa mnom. Pa eto, daj mi još jednu šansu. I onda su otišli, pa je ubio one dijete. Ubio one dijete, on njemu kaže, pa kako ćeš uraditi to? Nije u redu. I sljedeća stranca ćemo vidjeti, ona inšallah, sutra uz Allahovu pomoć. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم الفاتحة